Vladajuća koalicija održat će sutra sastanak na Mrakovici o aktuelnoj političkoj situaciji u Republici Srpskoj i BiH, izjavio je Srni portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Kovačević je rekao da će jedna od ključnih tema biti informacije da se unutar Evropske unije na brojnim adresama razgovara o mogućnosti mirnog razdruživanja u BiH, kao i o potrebi da se u tom kontekstu pokrene inicijativa o započinjanju razgovora između Republike Srpske i Federacije BiH. Moram da demantujem one koji su objavili da će se sutra na sastanku vladajuće koalicije razgovarati o kadrovskim pitanjima. To uopšte trenutno nije na dnevnom redu. Na dnevnom redu su značajne političke teme od vitalnog značaja za budućnost Republike Srpske.